Vršilac dužnosti direktora bolnice Srbija Nebojša Šešlija naveo je da je jutro stigao izvještaj Instituta za javno zdravstvo o rezultatima briseva koji su ranije uzeti u toj bolnici, te da je jedno lice sa područja opštine Istočna Eliđa pozitivno na virus korona. To je slučaj koji prema informacijama koje imamo nema dodirnih tačaka i nije u vezi sa bračnim parom od prije neki dan. Kontaktirali smo i načelnika opštine Istočna Eliđa Marinka Božovića, koji nam je potvrdio da mu je u popodnevnim časovima javljeno da je njegov nalaz negativan na virus korona. Božović nam je rekao da je to nalaz od jučerašnjeg ponovljenog testa, a da ne zna šta se desilo sa prvim uzorkom koji je dao prije dva dana. Juče smo obaviješteni da trebamo doći opet u bolnicu Srbija kako bi ponovili davanje brisa, jer se nešto u međuvremenu desilo, pa prvi nalazi nisu mogli na osnovu tih briseva koje smo dali da budu urađeni, tako da smo juče u poslepodnevnim časovima opet dali bris i očekujemo rezultate danas poslepodne. Nisu nam rekli šta se desilo sa testovima, odnosno sa brisevima, odnosno uzorcima, jednostavno su nas obavijestili da je potrebno da opet dođemo i da uradimo testiranje, ne samo ja, već svi iz ove grupe koja je dala testove prije dva dana. Juče smo dobili informaciju Instituta za javno zdravstvo da se trebaju ponoviti uzorci za kontakte koji su uzeti, a tiču se ovog bračnog para, i tako je i urađeno. Do trenutka pripreme ovog priloga nemamo informaciju da li su gotovi rezultati testiranja 10 lica u Domu zdravlja Pale, od kojih je 9 bilo u kontaktu sa osobama iz Pala, kod kojih je testom potvrđeno prisustvo virusa COVID-19, a jedno sa zaraženom osobom iz Istočne Iliđe. Saopšteno je iz štaba za vanredne situacije opštine Pale. U toku je i priprema karantina. Jedan od paviljona studentskog centra na Palama, gdje postoji grijanje, kuhinja i svi neophodni sadržaj, spreman je za boravak 150 lica. Potvrdio je ovo u telefonskoj izjavi za našu televiziju direktor studentskog centra Pale Damjan Škipina. Što se tiče studentskog centra Pale, u koordinaciji smo sa ministarstvom i sa opštinskim štabom za vanredne situacije. Priprema se jedan objekat studentskog centra u Paloma kao stacionar, odnosno dom koji bi se u narednom periodu mogao iskoristiti kao karantin za pozitivne ili one na koje se sumnja da su zaraženi virusom. U ovom trenutku svi naši studenti su, odnosno veći broj studenata je preuzeo svoje stvari. One stvari koje su ostale u studentskom centru od strane radnika studentskog centra spakovane su i uskladištene bezbjedno, tako da nema nikakve bojazne da će studentima nešto nedostajati, ako Bog da, kada ovo sve prođe i kad se vrati. Škipina ističe da je izvršena dezinfekcija i deratizacija objekata studentskog centra u Palama. Ostaje nam još da se dogovorimo ko će opsluživati eventualno te ljude koji budu smješteni u tom domu, ko će kuvati, ko će raditi s njima. Naravno, moramo imati u vidu, radi se o bolesnim ljudima, nisu to više u pitanju studenti, tu mora biti i neko zdravstveno osoblje prisutno. To su ta neka pitanja još oko kojih se sa ovim štabom i sa ministarstvom dogovaramo. Volonteri opštinske organizacije Crvenog krsta danas su organizovali podjelu određenog broja zaštitnih maski i rukavica licima starijim od 65 godina u opštini Pale. Sekretar Crvenog krsta Pale Jelena Petrović rekla je da su volontere rasporedili na 5 punktova, a podjelu su realizovali od 7 do 10 časova, s obzirom na to da je starijima od 65 godina kretanje dozvoljeno utorkom i petkom zbog situacije u vezi sa virusom korona.